Veliko interesovanje i penzionera iz Pirota za besplatan boravak u banjama, veće nego prošle godine. Prošle godine je bilo 437, a sada 649. Znači imamo povećanje broja penzionera koji su bili zainteresovani za odlazak u banju. Počelo od Gamčin-Hrvatsku banju, Soko banja, Brđanska banja, Niška banja, Lukovska banja, Prolom banja. Sve su te bile prisute pri izboru. Oni pri prijavi biraju dve, odnosno tri banje na teritoriji cele Srbije gde bi želeli da borave. Udruženje je prijave prosledilo Fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje koji na osnovu kriterijuma odobrava boravak u banjama. Osnovni uslov za prijavljivanje bilo je da je penzija manja od 37.809 dinara. Odbacivanjem prijava onih sa većom penzijom i onih koji su koristili pravo boravka u banjama u poslednje tri godine je prvi korak sužavanja liste prijavljenih, kažu iz PIO fonda. Potom sledi bodovanje onih koji ispunjavaju uslove. A bodovanje se radi tako što se ceni visina penzije, zatim dužina staža osiguranja, koliko je neko dugo izdvajao doprinose za penzijsko i invalidsko osiguranje, dužina koliko neko koristi penziju i korisnici tuđe nege i pomoći imaju dodatne bodove. Za penzionere iz Pirota ove godine je predviđeno manje mesta u banjama nego prošle, navodi Mitić. 181 je prošle godine prijavljeno, dato nam je pravo toliko da mogu da dobiju, a veći broj zahteva. Sada je 158, znači manje je sada predviđeno za ovu godinu nego prošle godine. Objavljivanje preliminarne liste iz PIO fonda najavljuju za 30. mart. Ona će biti istaknuta i u filijalama fonda, ali i na oglasnim tablama u udruženjima. U roku od 5 radnih dana od dana objavljivanja preliminarne rang liste, svi korisnici koji nisu ostvarili pravo imaju mogućnost da ulože prigovor. Komisija razmatra svaki od uloženih prigovora, također u roku od 5 dana ima obavezu da završi sve prigovore i nakon toga objavljuje se konačna rang lista. Najveće interesovanje poslednjih godina je dodaje za Vrnjačku, a u ovom delu Srbije za Nišku banju.